Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Na samom početku želim da se zahvalim uzvišenom Allahu dželešanu na svim njegovim blagodatima, da uputim selam i salavat na Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu časnu porodicu i njegove ashabe, i da zamolim Allaha dželešanu da ovo naše druženje bude hajirli, da inšallah poruka koju planiram da prenesem na vas da bude razumljiva i da ako Bog da inšallah bude ukabuljeno i da se koristimo i vi i ja. U ovom mom segmentu govorit ću o tafsiru o dva posljednja ajeta sure Bekare, koja je jedna od najdužih sura u Kur'anu. I naime, glavni razlog što sam odlučila da snimim još jedan segment iz mog ugla je sljedeći. Prije nekoliko dana sam gledala jednu divnu interpretaciju i tefsir dva posljednja ajeta sure Bekare, tako da me je to ponukalo i inspirisalo da to podijelim s vama. Predavanje tefsir je bio na engleskom jeziku, lekcija je trajala otprilike 2 sata i naravno mi nećemo ovdje da provedemo 2 sata, nego sam ja odlučila da ipak podijelim beriket od tog predavanja i s vama i da se ovdje družimo i da bar glavne segmente ili te glavne dijelove iz te lekcije da podijelim s vama, s osobama koje nisu imale prilike da slušaju tu lekciju ili taj tefsir i koje ne razumiju engleski jezik. Bil hajr. Pa ćemo proučiti odmah ta dva zadnja ajeta sure Bekare koja glase: Bismillahirrahmanirrahim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulih la yufarriqu bayna ahad min rusulih wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Prijevod ova dva ajeta glasi: poslanik vjeruje u ono što mu se objavljuje od gospodara njegova i vjernici svaki vjeruje u Allaha, meleke njegove, knjige njegove i poslanike njegove. Mi ne izdvajamo ni jednog od poslanika njegovi i oni govore: čujemo i pokoravamo se, oprosti nam gospodaru naš, tebi ćemo se vratiti. Allah nikoga ne opterećuje preko mogućnosti njegovih, u njegovu korist je dobro koje učini, a na njegovu štetu zlo koje uradi. Gospodaru naš, ne kazni nas ako zaboravimo ili šta nehotice učinimo. Gospodaru naš, ne tovari na nas breme kao što si ga tovario na one prije nas. Gospodaru naš, ne stavljaj nam u dužnost ono što ne možemo podnijeti, pobriši grijehe naše i oprosti nam i smiluj nam se. Ti si gospodar naš, pa nam pomozi protiv naroda koji ne vjeruje. Istinu je rekao uzvišeni Allah dželešanhu. Da se posjetimo kako je došlo do objave, kad i kako je došlo do objave Kur'ana. Allah subhanahu wa ta'ala preko meleka Džibrila alejhiselam je poslao Kur'an, objavljivao Kur'an Muhammedu alejhiselamu u periodu od 23 godine. Svi ajeti su došli direktno od Allaha dželešanu preko Džibrila do Muhammeda alejhiselama i Muhammed alejhiselam je prenosio na narod, na svoje ashabe, na one koji su htjeli da slušaju i
tako da je taj Kur'an došao i do nas. Svi ajeti su došli tim putem, tim kanalom, osim 2 ajeta. A ta 2 ajeta su zadnja 2 ajeta sure Bekare. Ta 2 ajeta Allah dželešanhu nije dao Džibril Aminu alaihissalamu da prenese Muhammedu alaihissalamu, nego je Allah dželešanhu direktno prenio Muhammedu alaihissalamu za vrijeme njegovog mirađa. Iako znamo i poznato nam je da je Džibril alejhiselam, melek Džibril alejhiselam ima izuzetno veliko mjesto kod Allaha dželešanu. Ipak, kada je došao do jedne određene granice na mirađu, njemu je bilo zabranjeno da ide dalje, da je krenuo, njegova krila bi se spržila, izgorila bi. Nego je to bila granica. Posle toga Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je krenuo sam, gdje nikome drugom nije dozvoljeno osim Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Poznato nam je da je Musa alejhisselam govorio sa Allahom dželešanhu, ali to je bilo na zemlji. Muhammed alejhisselam je imao čast da ide i da govori Allahu dželešanhu za vrijeme mirađa. To nam govori nekoliko stvari. Koliko smo mi sretan narod, ova naša nacija, ummet, da smo odabrani da budemo dio Muhammeda alejhisselama, da budemo dio njegovog umeta. Sada se sjetimo kako je Muhammed alejhisselam dobio objavu. Da sjetimo vremena da je Muhammed alejhisselam živio u Meki od svog rođenja do svoje 40. godine. Oko 40. godina imao je običaj da napusti grad Meku i da ide na brdu Hira i ulazi u pećinu gdje je razmišljao o životu i tako dalje. Jedne noći dolazi, dok je sam boravio u brdi Hira, dolazi Džibril alejhisselam, dolazi Muhammedu alejhisselamu, zgrabi ga, stisne ga i kaže: Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Uči u ime gospodara svoga. Muhammed alejhisselam, koji nije znao ni da čita, on kaže: ja čitati ne znam. Međutim, neovisno o tome, Džibril Emin ga stišće, protresa da bude svjestan šta se dešava, ponavlja: Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Muhammed alejhisselam vraća se, odlazi kod svoje vjerne, pouzdane žene, majke vjernika, Hatidže radijallahu anha, koja prepričava svoj događaj, koja kaže šta je se desilo. Hatidža radijallahu anha kao žena koja je supruga, koja je podržavala svog muža u svemu, kao što bi mi trebali da budemo sve, da podržavamo svoje muževe, da oni imaju nekoga kome će da dođe, da povjere se, da pojadaju se, da iznesu svoje probleme i da s nekim da podijele. Ona kaže: Muhammede, tebe Allah dželešanhu neće napusti, i u tom momentu ona mu nabraja sve njegove vrijednosti i kvalitete zbog čega je on, Allah dželešanhu, ne bi uradio ništa nažao Muhammedu alejhisselamu. Sutradan ga uzima, odvodi ga svome rođaku koji je bio kršćan i koji je rekao da, slušajući priču Muhammeda alejhisselamu šta mu je se desilo, on je rekao: ti si Božji najavljeni Božji poslanik. Na tom odabranom mjestu, kada je bio Muhammed alejhisselam, Allah subhanahu wa ta'ala posjeća Muhammeda alejhisselama i kaže: Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi. I poslanik vjeruje u ono što mu se objavljuje. I poslanik je trebao da razjasni, da prihvati islam, da shvati da je on izabran. I njemu je trebao neko da ga uvjeri u ono što mu se dešava. Sad zamislimo, imamo Muhammeda alejhisselama sam. Imamo Hatidžu radijallahu anha koja je isto primila islam i ostali svijet. Sad zamislite situaciju da vi živite, zamislite situaciju da ste vi u Meki, živite toliko godina, poznajete jednu osobu koja po imenu Muhammed, znate sve njegove vriline i kvalitete,
Međutim, da vam dođe ta osoba i da kaže, znaš šta, slušaj, sinoć mi je se nešto čudno desilo. Bio sam u pećini po običaju, odjednom mi je se neka svjetlost pojavila i kaže mi da čitam, ja ne znam da čitam, međutim, to insistira, stislo me i govori da sam ja odabrani, to je melek, da sam ja odabrani Božji poslanik. Šta bi vi u 2015. godine razmišljali i kako bi vi prihvatili tu osobu da vam dođe sa takvom nekakvom pričom? Nije bilo velike razlike ni prije 1400 godina. Kako su zvali? Šta bi vi rekli? Vi bi rekli, Bože dragi, baš je fina osoba, ali baš mi je žao, stvarno izgleda da nije sav sa sobom, polupo je. Mi bi možda razgovarali sa njegovom familijom, pitali bi je se sve u redu, ili se šta dešavalo, nešto neobično u zadnje vrijeme. Sve u svemu, možda bi mu rekli da je dobro da prouči rukiju, da ide negdje da zapiše. Različiti načina, sve bi uradili, osim bi povjerovali toj osobi. Ni situacija u vrijeme Božje poslanika, kada je se njemu to desila, nije bila puno drugačija. Taj narod njegovi, šta su oni rekli? Rekli su mu da je međnun, da je lud. Tako je sa takvom situacijom je se suočavao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I zato Allah dželešanu na tom odabranom mjestu njega posjeća na to i obraća se Muhammedu alejhisselamu ukazivajući mu počast u trećem licu, pa kaže Amenar rasulu bima unzile ilejhi min rabbihi wal mu'minun. On mu se obraća u tome trećem licu ukazujući mu počast da je on odabrani, da je on povjerovao, da je trebalo vremena da i on povjeruje, da on zna da je to realnost šta mu se dešava. A ovo obraćanje u trećem licu, to je najbolje, imamo primjer ako u našem prisustvu se nalazi neka osoba kojoj mi hoćemo da ukažemo nekakav poseban neko posebno poštovanje, mi ćemo reći profesor ili šejh ili hafiz je rekao to, mada ta osoba sjedi pored nas tu. Dalje u nastavku ajeta se kaže wal mu'minun. Allah dželešanu govori o Muhammedu alejhisselamu i njegovom da vjeruje ono što mu se objavljuje od gospodara njegova, i onda spominje vjernike, spominje nas, spominje svaku onu osobu koja u sebi ima i trun, zehru jednu imana. I zar može da bude išta vrijednije jednom vjerniku, jednoj osobi koja vjeruje u Allaha dželešanu, nego ta spoznaja da nas Allah dželešanu spominje na tako jednom odabranom mjestu i u društvu Božjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. U sljedećem ajetu Allah dželešanu kaže kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rasulihi la yufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Kullun, na početku ajeta Allah dželešanu odvaja Muhammeda alejhisselama, naravno njegova vjera prema našoj vjeri, koliko god da mi se trudimo, ovoliko njegova vjera je ovdje, naša je ovdje, ali u sljedećem ajetu u nastavku se govori kullun. Allah dželešanu nastavlja u istu kategoriju kao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa kaže i svaki vjeruje u Allaha i meleke njegove i knjige njegove i poslanike njegove. Mi ne izdvajamo ni jednog od poslanika njegovih. I oni govore, čujemo i pokoravamo se, oprosti nam gospodaru naš, tebi ćemo se vratiti. Ovo je stvarno, ovaj ajet nam treba ulijevati jednu veliku nadu da nas Allah dželešanu stavlja u isto mjesto, u istu kategoriju sa Muhammedom alejhisselamom.
I onda govori, nabraja se, što je važno, što nabraja Allah dželešanu wa malaikatihi wa kutubi wa rusulihi la nufarriqu bejne ahadi min rusuli. Pa govori zato da mi vjerujemo u njegove meleke, knjige i njegove poslanike, zato što je Kur'an posljednja Božja knjiga i mi smo posljednji njegov umet. I onda kaže da Allah dželešanu ne pravi razliku između